Ponovo domaće teme. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić predlaže uvođenje minimalne garantovane penzije od oko 12.000 dinara kao vid socijalnog davanja za građane koji nemaju uslove za penziju, ali i korigovanje švajcarske formule za rast penzija, kako povećanje penzija ne bi zaostajalo za rastom plata. On naglašava da PUPS godinama štiti pripadnike najugroženijih slojeva društva, među kojima su i oni koji su napunili 65 godina, a nisu stekli uslove za penziju, niti imaju bilo koje druge izvore prihoda. Ja sam imao razgovor sa predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem na tu temu. On je veoma svestan toga. I on je dao zvaničnu izjavu da smo razgovarali i da je nužno da se izvrši korekcija te švajcarske formule. On je to nazvao švajcarska formula plus. Znači, da vidimo, da omogućimo da penzije ne gube tu trku sa zaradama. To je napor u tom pravcu da se izvrši korekcija švajcarske formule. Kad govorimo o toj takozvanoj garantovanoj penziji, pre svega mislimo o specijalnom socijalnom davanju, posebnom vidu socijalnog davanja.